79-godišnja Savka Pavličević jedan je od 50 korisnika Teslićke javne kuhinje. Hrana na vrata bake Savke i ostalih korisnika dostavlja se ponedjeljkom, srijedom i petkom, jer korisnici nisu u mogućnosti da sami dođu do prostorija javne kuhinje, koja je smještena u krugu komunalnog preduzeća Komunalac Teslić. Baka Savka tvrdi da je hrana odlična, budući da živi sama, a zdravlje je sve slabije služi. Dostava hrane, kaže, mnogo joj znači. Dobre kuvarice, dobro sve. Hvala koje se pobrinu, ako donese i da mu Bog dadne zdravlje, ja ne mogu ništa drugo. Ne pati se niko gladan sada. Na vrata najugroženijih hranu dostavljaju članovi opštinske organizacije Crvenog krsta, koji zajedno sa opštinom i Centrom za socijalni rad rade sve na tome da projekat javne kuhinje funkcioniše bez problema. Izabrali smo one korisnike koji prije svega ne mogu sami sebi da spremaju hranu, koji žive uglavnom sami, koji su nesposobni i koji nemaju nikakvih prihoda i nemaju srodnika koji su po zakonu dužni da bi eventualno mogli pomoći u ovom poslu. Ovaj broj korisnika nije konačan, mi smo otvorili mogućnost u odnosu na ove kriterije koji smo rekli, koji su u Centru za socijalni rad prilikom podnošenja zahtjeva već svima poznati. Mi ćemo primati zahtjevi za nove korisnike. Kompletna organizacija je na nivou rada kuhinje, na nivou Crvenog krsta, Centra za socijalni rad, komunalnih preduzeća, komunalca i rada i naravno uz finansiranje iz opštinskog budžeta. Nismo nekih dodatnih troškova imali, izuzev jedne radnice koja radi u samoj kuhinji, ostalo je osoblje koje je već radilo i nabavka jednog vozila koje je kupljeno i koje služi za distribuciju hrane. Iako je odavno postojala realna potreba za javnom kuhinjom u Tesliću, razumijevanja prema najugroženijim nije bilo. Tek prije 2 mjeseca ostvarili su se svi uslovi da kuhinja počne sa radom. Iz opštine poručuju da će u narednom periodu raditi sve kako bi pomogli socijalno ugroženoj kategoriji stanovništva.